Dobroveče, pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Za ovaj pregled smo izdvojili. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Beogradu i Trsteniku uhapsili su TT, 59. godište, S i 87. i JN 80. godište, zbog sumnje da su izvršili krivično delo nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija i zaplenili veću količinu oružja i eksplozivnih sredstava. Prilikom pretresa vozila kojim je upravljao TT, a u kome su bili S i JN, policija je pronašla tri zolje, automatski pištolj, kilogram dinamita sa telefonom za daljinsko aktiviranje i minu. Oružje je pronađeno i prilikom pretresa stanova osumnjičenih. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati i oni će uz krivičnu prijavu biti dovedeni u više javno tužilaštvo u Beogradu. Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić doputovala je u Banja Luku i odmah po dolasku sastala se sa predsednikom i premijerkom Republike Srpske Miloradom Dodikom i Željkom Cvijanović. Brnabićeva je izjavila da su odnosi Srbije i Republike Srpske nikad bolji, naročito kada je u pitanju ekonomska saradnja, te da je u proteklih 10 meseci robna razmena uvećana za 10,7%. Ona je podsjetila da je Srbija dala podršku Republici Srpskoj od nekih 10 miliona evra, kao i da je na inicijativu predsednika Aleksandra Vučića Srebrenici donirano 5 miliona evra, što je, prema njenim rečima, korišćeno između ostalog i za rekonstrukciju vrtića, škola, puteva. Na dečoj klinici u Nišu preminula je beba koju je prevremeno rodila majka zaražena morbilama, koja se oporavlja, izjavio je danas Tanjugu načelnik intenzivne nege u dečoj klinici u Nišu Dejan Milojević. Beba je, kako je naveo, na sve došla 8. marta sa svega 1,530 g, jer je majka usled komplikacija sa morbilama porodila u 7. mesecu trudnoće. Za žene sa statusom izbeglih, prognanih i raseljenih lica sa boravištem ili prebivalištem na teritoriji opštine Stara Pazova, do 2. aprila otvoren je javni poziv Fonda za pružanje pomoći koja podrazumeva jednokratnu, bespovratnu pomoć u vidu robe, odnosno alata i opreme, a u najvećem iznosu do 200.000 dinara. Prednost će imati žene čije porodice do sada nisu dobijale ovaj vid pomoći. Ovim pozivom, koji je simbolično raspisan na Međunarodni dan žena, pored žena iz dve sremske opštine Stare Pazove i Inđije, bit će obuhvaćene i žene iz Novog Sada, Vrbasa, Zrenjanina, Srbobrana i Pančeva. Detaljnije informacije mogu se dobiti pozivom na broj 021 475 4295. U cilju zaštite poljoprivrednika i njihovih useva, pogotovo u maju kada je najveća opasnost od grada, opština Stara Pazova obezbedit će protivgradne rakete dometa 8 km bez dinamičnog udara pri lansiranju za potrebe 5 protivgradnih stanica na teritoriji opštine, zašto je obezbeđeno 1 000 000 dinara bez PDV-a. Rakete će biti isporučene u Republički hidrometeorološki zavod, tačnije u magacin radarskog centra Fruška Gora. Podsećamo, svaka protivgradna stanica od države dobija po 2 ili 3 protivgradne rakete, što je malo, smatraju strelci protivgradnih raketa. Svest mladih ljudi o društveno odgovornim aktivnostima i humanim vrednostima neprestano se razvija. Spremnost na plemeniti gest na pravi način pokazali su učenici završnih razreda pazovačkih srednjih škola i u velikom broju odazvali se i današnjoj akciji davalaštva krvi Crvenog krsta i službe za transfuziju. Uz plemenitost, kako su se našalili neki, postoji još jedan motiv – opravdanje za školu. Cilj akcije u srednjim školama je promocija davalaštva, kao i informisanje maturanata o svim segmentima lanca bezbedne krvi i značaju obezbeđenja dovoljnih rezervi. Takođe, akcije su mogućnost da nakon srednje škole nastave da dobrovoljno daju krv. A Crveni krst Stara Pazova najavljuje za nedelju 18. mart redovnu akciju davalaštva krvi u Novoj Pazovi u prostorijama škole od 8 do 13 časova. U toku je kontrola korišćenja sigurnosnih pojaseva na putevima u Srbiji i nepropisnog korišćenja mobilnih telefona tokom vožnje u okviru akcije koja se odvija u 32 evropske države, među kojima je i naša zemlja, a koje sarađuju u okviru međunarodne organizacije Mreže saobraćajnih policija Evrope. Pojačana kontrola saobraćajne policije traje tokom ove nedelje.
Opštinskom smotrom recitatora sutra u Staroj Pazovi počinju prolećni susreti i novi takmičarski ciklus. Za lepo kazivanje reči ove godine je prijavljeno ukupno 96 učesnika, od toga 12 odraslih, u srednjem uzrastu 36 i najmlađih recitatora je 48. Smotra će biti održana u pozorišnoj sali sa početkom u 10 časova, otvorit će i Anđelka Mali, predsednica Skupštine Saveza amatera opštine Stara Pazova. Prvi će se predstaviti odrasli takmičari, a sve će ocenjivati Miodrag Petrović, glumac Srpskog narodnog pozorišta i Miruška Kočiš, dugogodišnji pedagog i recitator. Srpski teniser Dušan Lajović potvrdio je svoje učešće na drugom ovogodišnjem Masters turniru u Majamiju. Turnir se održava od 21. marta do 1. aprila. Za sutra i subotu predviđa se oblačno vreme sa kišom, u nedelju će biti oblačno, mestimično kiša, od ponedeljka oblačno i hladno, mestimično kiša i vlažan sneg, u brdsko-planinskim predelima stvaranje snežnog pokrivača, manji snežni pokrivač ponegde se očekuje i u nižnim predelima, jutarnja temperatura sutra 8, najviša dnevna 15 stepeni. U ovom pregledu vesti toliko, vama hvala na pažnji i ostanite uz naše programe, prijetno večer.